27. Projekat Quadis. Predstavljen revolucionarni metod Dragana Hajdukovića, Vijesti, 9.7.2015. Poslije pionirskog predstavljanja u Cambridgeu, projekat Quadis i Hajdukovićeva teorija će imati još značajnije predstavljanje u Londonu, a stigli su pozivi za predavanje iz Amerike, Kine, Indije. Cambridge je samo prvi korak na putu koji će trajati između 5 i 10 godina. Projekat Quadis, novi metod mjerenja u astronomiji koji je pod vođstvom Dragana Hajdukovića uradio Institut za fiziku, astrofiziku i kosmologiju sa Cetinja, predstavljen je po prvi put na skupu Budućnost astrometrije u Cambridgeu. Kako je pojasnio Hajduković, astrometrije predstavlja precizna astronomska mjerenja koja daju empirijsku osnovu za razumijevanje gravitacije, dinamike sunčevog sistema, galaksija i kosmosa. Sam projekat je rađen na Cetinju prije samo 2 mjeseca. Astronomi će slijedeći metod mjerenja koji je predložio Hajduković moći da detektuje efekte gravitacionog polja koje je 1000 milijardi puta slabije od gravitacije na koju smo navikli na površini naše planete. Ovako velika preciznost će ili dovesti do otkrića malih, ali u kosmičkim razmjerama presudnih odstupanja od postojeće teorije gravitacije ili potvrditi Newtonovu i Einsteinovu teoriju sa mnogo većom preciznošću nego do sada. Otkriće odstupanja od Newtonove i Einsteinove teorije bi predstavljalo novu naučnu revoluciju, ali bi i potvrda Newtona i Einsteina sa tako velikom preciznošću bila vrhunski naučni rezultat koji bi zauzeo trajno mjesto u svim specijalizovanim univerzitetskim udžbenicima, saopšteno je nakon skupa. Poslije pionirskog predstavljanja u Cambridgeu, projekat Quadis i Hajdukovićeva teorija će imati još značajnije predstavljanje u Londonu, a stigli su pozivi za predavanje iz Amerike, Kine, Indije. Cambridge je samo prvi korak na putu koji će trajati između 5 i 10 godina. Projekat je predstavio italijanski astrofizičar Mario Gaji, koji je saopštio da je zbog veće efikasnosti i manjeg broja učesnika skup je bio zatvorenog tipa i da je učešće bilo isključivo po pozivu. Učesnici skupa će sljedećih 6 mjeseci biti u stalnom kontaktu i zajedničkim snagama dovršiti viziju budućnosti astrometrije, a na skupu je, kako je pojasnio Gaji, objavljena i slika sistema Eris Dysnomia, mini planeta sa satelitom, koji je skoro 100 puta udaljeniji od Sunca nego Zemlja i Mjesec. Hajduković je pokazao kako se na osnovu detaljnog poznavanja orbite satelita mogu detektovati efekti gravitacionog polja, koje je 1000 milijardi puta slabije od gravitacije koju imamo na površini Zemlje. Analiza orbita malenih satelita mini planeta na periferiji Sunčevog sistema je osnova projekta Quadis, kazao je Gaji. Thank you.